obaveštavam federalnu vlast da su u budžetima gradova i općina Federacije Bosne i Hercegovine blokirana značajna sredstva kojima je strogo određena namjena gradnja javnih skloništa. Znamo da nam danas ne trebaju atomska skloništa, nego nam trebaju sredstva za odbranu od pandemije i sanaciju, sutra sanaciju posljedica pandemije, ekonomsku i socijalnu. Zato sam podnio inicijativu federalnoj vlasti da donese zakon ili uredbu sa zakonskom snagom o korištenju sredstava od naknade za izgradnju javnih skloništa, ne za skloništa, nego za odbranu građana od pandemije i otklanjanje posljedica pandemije. Ovo isto sam inicirao 2014. godine u vrijeme poplava i federalna vlast nam je tada izašla u susret. To nas je 2014. godine spasilo od kolapsa, jer se radi o značajnim sredstvima. Ovu inicijativu podržavaju svi gradonačelnici i načelnici s kojima sam razgovarao, a gradonačelnici i načelnici Unsko-sanskog kantona su je već napisali i uputili prema federalnoj vladi. Svjestan prezauzetosti vlade Federacije Bosne i Hercegovine, sačinio sam tekst sa mojim timom, tekst zakona ili uredbe sa zakonskom snagom, i danas uputio vladi Federacije BiH i Federalnom štabu civilne zaštite.